Policijsku akciju na području Lopara u kojoj je uhapšen muškarac inicijala BS izveli su pripadnici policijske uprave Bijeljina u saradnji sa Upravom za organizovani i teški kriminalitet Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, a pod nadzorom Bijeljinskog okružnog javnog tužilaštva. Od strane policijskih službenika po naredbi postupajućeg tužioca slobode je lišeno lice BS iz Lopara. Navedeno lice će uz izvještaj o počinjenom krivičnom djelima, neovlaštena proizvodnja i promet opojnih droga i nedozvoljena proizvodnja i promet oružja i eksplozivnih materija biti predat u nadležnost na dalje postupanje okružnom javnom tužilaštvu Bijeljina. Pretres je izvršen po naredbi Osnovnog suda u Bijeljini s ciljem sprečavanja neovlaštene proizvodnje i prometa droga. Prilikom pretresanja pronađeno je 125 komada stabljika indijske konoplje, improvizovana laboratorija u kojoj je ranije uzgajana opojna droga marihuana sa pripadajućom opremom, oko 2 kg zelene biljne materije koja svojim izgledom asocira na opojnu drogu marihuanu, dvije digitalne vage, metalna drobilica, vakumirka, 4 lampe, električna instalacija, 37 saksija, jedna puška, mobilni telefon i drugi predmeti koji se mogu dovesti u vezu sa izvršenjem krivičnog djela. Plantaža sa 125 stabljika indijske konoplje se nalazila 20 metara od lokalnog puta.